that we are all here today really shows how we see it is important that our children are safe online. Internet is part of our lives every day, and we see children, adults, everybody using the internet. And it's important that we all have a role and a responsibility to make sure that our children are safe. We've also worked in close cooperation with the ministries and other stakeholders, such as the school, and this has really shown how we can look at new ways of learning and really explore new competencies here. Istraživanje sprovedeno među osnovcima ukazuje na izrazito visok stepen korištenja informaciono-komunikacionih tehnologija, na što ukazuje podatak da 95,6% osnovaca koristi računar, dok ga 4,4% ne koristi. Ukoliko se analiziraju oni osnovci koji koriste računare, onda se dolazi do podatka da 95,7% osnovaca koristi internet, dok ga 4,3% ne koristi. Među osnovcima koji koriste računare i internet, 79% ima svoj Facebook profil, dok 20% nema. Zanimljiv je podatak da od ukupnog broja osnovaca koji imaju svoj Facebook profil, čak 22,6% se izjašnjava da ima više od jednog profila na Facebooku. Ja se nadam da će ovako odgovorna kompanija kao što je Telenor, da ćemo zajednički sa Ministarstvom za informaciono društvo i telekomunikacije nastaviti projekat da svi osnovci u Crnoj Gori se edukuju, da ove vještine usvoje i da zaista ovaj slogan od početka jasno da ne bude kasno, bude krilatica koja neće biti samo ovako lijep iskaz, nego imati svoje rezultate. Kada sam pozvana u Telenorov projekat Spajamo generacije, na početku očekivala sam da ću se upoznati sa svojim vršnjacima iz različitih krajeva Crne Gore, da ću steći nova znanja kao i dobiti prave informacije o korišćenju interneta. Naravno, moja očekivanja su ispunjena. Bilo mi je prelijepo komunicirati preko interneta i družiti se sa svima koje je okupio i spojio ovaj projekat. Meni je zaista bilo zadovoljstvo kao jedan ambasador da svoje vršnjake podučavam i da im dam neke savjete, ali bilo mi je zanimljivo tokom druženja na radionicama. Komentari sa radionica koje smo dobili od predstavnika škola, angažovanje same djece, ambasadora sigurnog interneta, dalo nam je podstrek da nastavimo projekat dalje, tako da nam je namjera da u narednom periodu uključimo veći broj škola i veći broj djece, obzirom na značaj samog projekta i na značaj bezbjednosti i same sigurnosti na internetu. Planiramo da projekat proširimo na 10 gradova i da umjesto rada u do sada 5 škola nastavimo sa implementacijom vršnjačke edukacije i radionicama vršnjačke edukacije u 20 osnovnih škola. Plan nam je da kreiramo specijalizovanu Facebook stranicu, s obzirom da mladi jako puno vremena provode na Facebooku, ali i blog koji će im dati više informacija na ovu temu i negdje objediniti sadržaje koji se možda nalaze na više adresa i koji će na taj način biti dostupniji. Ono što će biti novitet u odnosu na projekat koji je realizovan u prethodnom periodu jesu radionice sa roditeljima i za roditelje. Te radionice će raditi stručnjaci iz ove oblasti koji su nam dali veliku podršku. Oni se danas nalaze i u ovoj sali kada smo edukovali i naše ambasadore sigurnog interneta. Pored njih, želimo da upravo naši ambasadori sigurnog interneta budu ti koji će prenositi informacije i svojim roditeljima kako bismo opravdali sam naziv projekta, to je Spajamo generacije.